rođenja Presvete Bogorodice, dan posle slavimo glavne učesnike tog praznika, roditelje Presvete Bogorodice Svetog Joakima i Janu, a posle Božića slavimo glavnu učesnicu tog događaja Presvetu Bogorodicu. A danas, dan posle Bogojavljenja, slavimo takođe glavnog učesnika među ljudima u tom čudesnom javljanju spasa Bogočovjeka Hristovome svete, to je Sveti Jovan, njegov sveti preteča, prorok, za koga je Gospod rekao da je i više od proroka. On je ta spona, on je taj koji sebi spaja stari i novi zavet, on je vrhunac proroka i početak apostola, kako kaže crkveno predanje. Veći od svih proroka i od najvećih proroka Mojsija i Davida i Ilije i ostalih, među njima je najveći upravo Sveti Jovan Pretečer se udostojio ne samo da prorokuje o dolasku Bogočovjeka Hrista, nego da ga on prvi među ljudima pozna, da ga prepozna, da ga objavi, da bude njegov preteča koji će pripremati put Bogočovjeku Hristu, pripremati put njegovoj božanskoj misiji i propovedi. A kako je on pripremao taj put? Time što je započeo propoved pokajanja, pokajte se. To su bile reči kojima je započeo svoju propoved Sveti Jovan Preteča. On koji se od malih nogu pripremao za takvu uzvišenu misiju, najstrožijim, najsurovijim podvižničkim životom, živo je u pustinji celog života do javljanja svoga ljudima, kada ga je sam Bog u kome i po kome je živo prizvao da izađe na Jordan da propoveda propoved pokajanja i krštenje pokajanja. I tada je on prepoznao Bogočovjeka Hrista, video je kako Duh Sveti u obliku belog goluba silazi i ostaje na njemu. Čuo je glas Oče koji objavio njega kao Sina Božijeg. U tome je bila misija Svetog Jovana Preteče da ljude polako iz te starozavetne realnosti prevede i prenosi u tu novozavetnu time što će ukazati na temelj Novog Zaveta, to je Bogočovjek Hristos. Sveti Jovan Preteča je pripremao narod propovedujući pokajanje, kako bi se ljudi duhovno očistili, jer tog krotkog i bezazlenog kao jagnje Bogočovjeka Hrista samo mogu prepoznati isto tako krotki i bezazleni ljudi, kao što se to na delu dogodilo tada kada se objavio ovome svetu Bogočovjek Hristos, kao što se to dešava i do dana današnjega. Gordi ljudi su dovoljni samima sebi. Oni su kao zatvorene konzerve koje u sebe ne primaju ništa, kojim odavno prođe rok, propadno, neupotrebljive su. A krotki ljudi ne misle da znaju sve, da su najpametniji i svojim smirenjem oni zadobijaju taj duhovni vid kojima prepoznaju Bogočovjeka Hrista. Sveti Jovan Preteča je upravo pripremao narod time što je taj duhovni vid u njima čistio propoveđu pokajanja. I propoved čoveka, ta smela propoved i razobličavanje čoveka koji sam živi pravedno predstavlja najveću silu, najsilniju reč, koja najsilnije deluje na duše ljudske. Takva je bila reč Svetog Jovana Preteče, jer je on pripremio sebe za takvo delo, delo propovedi. Time što je svoju dušu pre toga očistio i pokajanjem, i suzama, i postom, i molitvom. Zato je Sveti Jovan Preteča toliko veliki među ljudima, udostojio se da primi pohvalu od samog Bogočovjeka Hrista, da bude nazvan najveći među rođenim od žena. Njega slavimo među svetiteljima Božim posle Presvete Bogorodice najviše i najčešće u toku godine, a evo i danas, u čast tog uzvišenog dela udostojio se da krsti, da položi svoju ljudsku ruku na božansku glavu Bogočovjeka Hrista. Kako to dirljivo opisuje Sveti vladika Nikola i kaže, tada se dogodilo da se Bog nadmeće u smirenju sa čovekom, jer kad je Sveti Jovan Preteča na Jordanu prepoznao da je to neobičan čovjek, već Bogočovjek Hristos, on je uzdrhtao pred njim, ustuknuo i rekao, kako ja tebe da krstim, ti treba mene da krstiš.
Ali to preduboko, za nas nikad shvatljivo božansko smirenje je progovorilo u ustima Bogočoveka Hrista i kaže, ostavi sada, treba da se ispuni svaka pravda, svaki zakon. Bogočovek Hristos je došao da se krsti od Jovana, Jovan je propovedao krštenje pokajanja, a Bogočovek Hristos je bio bezgrešan, nikakvo pokajanje njemu nije bilo potrebno. I ne samo da njega nije očistila i čistila voda Jordanske reke, već je on ulaskom u Jordansku reku očistio i osvetio ne samo vodu Jordana, već prirodu sveukupne vode. I sam taj čudesni domostroj spasenja, od njegovog rođenja koji predstavlja majku svih tajni koje je Bogočovek Hristos donao u ovaj svet, pa do bogojavljenja, preko preobraženja, preko raspeća, ležanja u grobu i vaskrsenja i vaznesenja, svete pedesetnice, svi ti čudesni događaji urizničeni su u crkvi Bogočoveka Hrista i oni se na svaki praznik, na svakoj svetoj liturgiji neponovljivo ponavljaju. Ponavlja se to osvećenje sveukupne naše trošne planete time što se osvećuju sve vode na svako bogojavljenje. Zato je to čudesni praznik, gospodnji praznik koga sveti oci po sili poznačuju i stavljaju istu ravan i sa vaskrsenjem Hristovim i sa njegovim rođenjem. Neka bi javljeni spas Bogočoveka Hrista s molitvama svetog Jovana Preteče očisti ubelio naše duše, prosvetlio naše umove istinskim pokajanjem, kako bi imi njega koji nam se neprestano u crkvi svoje javlja uvek poznali i prepoznali kao našeg istinskog spasitelja, čovjekoljupca i primili u svoje duše. Amin. Bože daj. Bog se javi.